Dijabetes popodne posvećeno je edukaciji i informisanju kako samih članova društva za borbu protiv šećerne bolesti Kragujevac, tako i građana koji se svakodnevno u svom okruženju susreću sa ovom bolešću. 80 pacijenata obolelih od dijabetesa prisustvovalo je ovom događaju, a lekari i stručni saradnici govorili su im o prevenciji, lečenju, kontroli ove kompleksne bolesti, ali i o njihovim pravima. Događaj je edukativnog sadržaja u smislu da su partneri današnjeg događaja kompanije koje jednostavno proizvode i distribuiraju pomagala za dijabetes, to su insulinske pumpe, insulinski senzori, zatim aparati, glukometri koji su najmodernijeg tipa i imamo još jednu apoteku koja je zajedno tu, da kažemo, kao servis i neki instrument da im se kaže kako i na koji način oni kada ostvare svoja prava onda i podignu ta svoja pomagala u raznoraznim apotekarskim ustanovama. Lokalna samouprava redovno podržava sve projektne aktivnosti Kragujevačkog društva za borbu protiv šećerne bolesti, kazala je članica Gradskog veća za zdravstvenu i socijalnu zaštitu Gordana Damjanović, koja je otvorila ovaj zdravstveni skup. Ona je istakla da je Kragujevačko udruženje po svojim aktivnostima postalo prepoznatljivo ne samo u Srbiji, već i u regionu. Fantastične projektne aktivnosti u prethodnih nekoliko godina koje su omogućile roditeljima dece da dobiju prave, pravovremene, tačne informacije, da dobiju određene medicinske usluge, imaju fantastičnu saradnju sa našim lekarima, sa kliničarima, sa primarnim nivom zdravstvene zaštite i dijabetesom protiv sportom protiv dijabetesa je slogan koji je postao prepoznatljiv u čitavoj zemlji. Zaista je zadovoljstvo danas biti sa njima i ovo je posle pandemije korone jedan prvi ovakav susret. Društvo za borbu protiv šećerne bolesti u Kragujevcu postoji od 1995. godine, a kroz ovakve aktivnosti ujedno i poziva nove članove da se pridruže udruženju, da ne budu sami u borbi sa ovom bolešću, jer je lakše deliti zajedničke probleme, a udruženje nudi razne vrste podrške, stručne, lekarske i pravne.